Dispanzer za plućne bolesti i tuberkulozu u Užicu od regionalnog je značaja jer je jedini tog tipa u Zlatiborskom okrugu. Za vreme pandemije koronavirusa zbrinuo je više stotina pacijenata, zbog čega je prepoznata potreba i značaj njegove rekonstrukcije. Sada, zahvaljujući udruženim sredstvima grada Užica i Evropske unije, izvedeni su radovi na kompletnoj rekonstrukciji objekta veličine 900 metara kvadratnih, čija će namena u budućnosti biti od velikog značaja za građane Užica. U budućnosti ovdje je planirano da bude naravno sedište antituberkulozne službe, pneumoftiziologije, zatim centar koji bi se bavio respiratornim infekcijama, kao i specijalističke službe koje će raditi pod okriljem ove zgrade, i ono što je isto prepoznato od strane Ministarstva i Vlade Republike Srbije, to je ovdje će raditi savjetovališta za psihološku potporu naših sugrađana i pacijenata. U svom sastavu ima i radiološku stanicu i biohemijsku laboratoriju, tako da će biti ovo jedan, nadam se, centar koji će opravdati svoj značaj i svoju namenu. U radove na rekonstrukciji antituberkuloznog dispanzera uloženo je ukupno $490.000, od čega je učešće grada Užica $290.000, dok je ostatak sredstava dobijen od Evropske unije kroz projekat EU Pro Plus. Prilikom obilaska renoviranog objekta, gradonačelnica Užica Jelena Raković-Radivojević istakla je da je zdravlje građana Užica prioritetna stavka budžetskih izdvajanja, te da se konstantno radi na unapređenju zdravstvenih usluga. Ja hoću samo da kažem da je ovo još jedan naš dokaz posvećenosti naše i rada na poboljšanju kvaliteta života naših sugrađana i da je briga o zdravlju naših sugrađana naš prioritet, što pokazujemo naravno sa ovim projektom i sa svim ostalim projektima koje realizujemo sa Vladom Republike Srbije i sa partnerima iz Evropske unije. I želim da iskoristim ovu priliku, prateći naravno potrebe našeg zdravstva, da najavim da ćemo u narednih mjesec dana krenuti i u rekonstrukciju krova Doma zdravlja u Užicu. Prema predmeru i predračunu vrednost tih radova je preko 5 miliona dinara i to će finansirati grad. Očekuje se da bi renovirani dispanzer za plućne bolesti i tuberkulozu u Užicu trebalo da počne sa radom od prve polovine marta, kada se prenesu zdravstveni kartoni, dezinfikuju sve prostorije i izvrše radiološka ispitivanja.